Na osnovu mera utvrđenih odlukom o uvođenju vanrednog stanja od 16. marta 2020. godine obaveštavamo vas da se počev od 17. marta 2020. godine u svim organizacionim jedinicama Nacionalne službe za zapošljavanje obustavlja neposredan rad sa strankama. Neće se vršiti prijavljivanje na evidenciju nezaposlenih lica, niti će se evidentirati obavezno lično javljanje tražioca zaposlenja. Molimo sve poslodavce koji podnose zahtev za izdavanje, odnosno produženje radne dozvole, da ga upute elektronskim putem na mail adrese filijala u skladu sa obaveštenjem koje se nalazi na web sajtu Nacionalne službe za zapošljavanje u odeljku Dokumenti dozvole za rad. Takođe, molimo sve klijente da koriste alternativne oblike komunikacije, telefon, mail i drugo. Kontakt telefoni i mail adrese putem kojih zainteresovana lica mogu dobiti sve potrebne informacije vezane za rad filijala Nacionalne službe nalaze se na internet stranici NSZ www.nsz.gov.rs i na ulaznim vratima svake filijale. O svim promenama režima rada sa strankama blagovremeno ćemo informisati javnost.